Uvaženi potpredsjedniče parlamenta, vaša ekscelencija ambasadorko Popa, ministarko Gorčević, kolege poslanici, cijenjeni panelisti, predstavnici diplomatske zajednice u Crnoj Gori, dragi gosti. Izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da vam poželim dobrodošlicu na 19. KOSAP, čiji je domaćin u ovom polugodištu Odbor za evropske integracije Skupštine Crne Gore. KOSAP je inicijativa koja je za naš region veoma važna, jer predstavlja jedinstvenu priliku da razgovaramo o izazovima na putu pristupanja Evropskoj uniji, razmijenimo dragocjena iskustva, pokrenemo zajedničke inicijative i budemo podrška jedni drugima u ovom procesu. Zahvaljujem kolegama iz parlamenata Albanije, Bosne i Hercegovine, Srbije, Kosova i Turske, koje su došle da sa nama razgovaraju o aktuelnim temama u vezi sa politikom proširenja, kao i novom perspektivom razvoja Evropske unije. Posebno mi je drago da su danas sa nama i delegacije država istočnog partnerstva, koje imamo priliku da prvi put pozdravimo na KOSAP-u. Drage kolege iz Ukrajine, Moldavije i Gruzije, dragi prijatelji, dobrodošli. S obzirom na to da je proces evropskih integracija partnerski, kako na nivou država članica Unije, tako i na nivou država aspiranata za članstvo, nadamo se da će vaše učešće u svojstvu specijalnih gostiju postati praksa i na narednim sastancima KOSAP. Posebnu zahvalnost dugujemo panelistima, uvaženoj ministarki evropskih poslova gospođi Gorčević, uvaženom glavnom pregovaraču gospodinu Zenoviću, ambasadoru Savezne Republike Njemačke gospodinu Feltenu, generalnom sekretaru Savjeta za regionalnu saradnju gospodinu Kapetanoviću, uvaženoj profesorici Univerziteta Crne Gore gospođi Đurović i direktoru Kosovskog instituta za evropske politike gospodinu Šaši, koji će svako iz svog ugla napraviti osvrt na važna pitanja iz domena evropskih integracija i nadamo se podstaći konstruktivnu diskusiju učesnika konferencije. Zahvaljujem i svima vama, drage kolege, na iskazanoj volji da doprinesete ovom važnom obliku regionalne parlamentarne saradnje u oblasti politika Evropske unije. Dozvolite i da istaknem da su, pored Skupštine Crne Gore, ovogodišnji KOSAP finansijski podržali i Regionalni savjet za saradnju i Njemačko društvo za međunarodnu saradnju u ime Njemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj. Zainteresovana javnost, građanke i građani Crne Gore, u prilici su da u direktnom prenosu na parlamentarnom kanalu našeg javnog servisa prate uvodni dio sastanka. Današnji sastanak zvanično će otvoriti potpredsjednik Skupštine Crne Gore, gospodin Boris Pejović, ujedno i član našeg Odbora za evropske integracije. Potom će uvodna obraćanja imati ministarka evropskih poslova, uvažena ambasadorka Evropske unije u Crnoj Gori i generalni sekretar Regionalnog savjeta za saradnju. Gospodine Pejoviću, molim vas da kao domaćin otvorite 19. KOSAP. Izvolite.
Poštovani predsjedniče odbora za europske integracije, gospodine Vukoviću, vaša ekscelencija ambasadorko Popa, uvažena ministarko Gorčević, gospodine Kapetanoviću, uvažene poslanice i poslanici, cijenjeni panelisti i predstavnici diplomatskog kora. Dragi gosti, čast mi je što ime Skupštine Crne Gore i u svoje ime imam priliku da vam poželim dobrodošlicu i obratim vam se na početku 19. sastanka KOSAP-a koji se nakon 6 godina opet održava u Podgorici. Raduje me, kao potpredsjednika Skupštine Crne Gore i člana Odbora za evropske integracije, što današnji sastanak okuplja predstavnike zakonodavnih vlasti naših zemalja. KOSAP nastao po uzoru na sastanke KOSAK-a, koji se među zemljama Evropske unije održava i od 1989. godine, predstavlja značajan doprinos parlamentarne diplomatije jačanju međusobne saradnje naših zemalja, promociji naših reformskih rezultata i stvaranju pozitivne slike regiona. Ne smijemo zaboraviti da integracioni proces počinje, odvija se i završava u parlamentima. Zadovoljstvo mi pričinjava i činjenica što današnju sjednicu organizujemo samo 4 dana nakon obilježavanja Dana Evrope, što daje posebnu simboliku uzimajući u obzir temu o kojoj razgovaramo. Šumanovom deklaracijom samo 5 godina nakon Drugog svjetskog rata Francuska i Njemačka su odlučile da krenu u stvaranje najvećeg mirovnog projekta u istoriji kontinenta, shvatajući da samo zajedničkim snagama mogu graditi bolju budućnost za nove generacije. Mi, tu prije svega mislim na zemlje Zapadnog Balkana, također moramo raditi na povezivanju i uspostavljanju što boljih međusobnih odnosa. U to ime iskazujem zahvalnost koleginicama i kolegama iz zemalja članica i zemalja posmatrača KOSAP-a, koji svojim prisustvom doprinose značaju ovog događaja. Također, želim posebno da pozdravim kolege iz Ukrajine, Gruzije i Moldavije, koji po prvi put u svojstvu specijalnih gostiju učestvuju na sastanku KOSAP-a. Vjerujem da će razmjena iskustava i informacija o izazovima sa kojima se susrećemo u procesu evropskih integracija uticati da taj proces svi završimo uspješno i u što kraćem roku. Zahvaljujem i cijenjenim panelistima, zahvaljujući kojima je naš sastanak, pored radne, dobio i akademsku dimenziju. Ovim putem želim da pozdravim podršku Evropske unije usmjerenu na intenziviranje integracionog procesa i fokusiranje na politiku proširenja u okviru belgijskog predsjedavanja Savjeta Evropske unije. Vjerujem da će to biti politika i naših mađarskih i poljskih partnera koji će Savjetom Evropske unije predsjedavati u narednih 12 mjeseci. Od prethodnog sastanka KOSAP-a održanog u Ohridu mnogo toga se promijenilo. Crna Gora ubrzano radi na ispunjavanju privremenih mjerila za poglavlja 23 i 24 i očekuje dobijanje pozitivnog IBAR-a koji bi nanovo pokrenuo proces integracija. Albanija je završila proces screeninga za svih 6 pregovaračkih klastera i čeka otvaranje pregovaračkih poglavlja. Kosovo je dobilo viznu liberalizaciju, Bosna i Hercegovina, Moldavija i Ukrajina su otpočele pristupne pregovore, a Gruzija je dobila status kandidata za članstvo. Nova vlada Srbije je potvrdila da je članstvo u Evropskoj uniji strateški izbor od kojega ne odustaje, a nadam se da će nakon sastavljanja nove vlade isti stav pokazati i kolege iz Sjeverne Makedonije.
U Crnoj Gori smo svjesni, a vjerujem da to važi i za vas, da imamo još puno posla. Ne tražimo prečice za članstvo, već želimo da Evropska unija i njene države članice prepoznaju svaki naš pozitivan korak i pruže nam bezrezervnu podršku koja nam je neophodna u ovom trenutku. Stoga želio bih da ukažem na to koliko važan signal predstavlja odavanje priznanja za postignute rezultate i pojedinačni napredak svake od naših zemalja. Prisustvo Evropske unije u regionu i njena posvećenost politici proširenja su veoma značajni za nas, pogotovo imajući u vidu trenutnu geopolitičku situaciju u širem području Evrope. Zbog toga veoma cijenimo jasne i opipljive znake podrške poput plana rasta za Zapadni Balkan, koji regionu na raspolaganje stavlja oko 6 milijardi eura u periodu do 2027. godine, od čega čak trećinu čine bespovratna sredstva. Uz ta sredstva imat ćemo mogućnost da ubrzamo približavanje Zapadnog Balkana jedinstvenom evropskom tržištu, ekonomske integracije regiona i proces temeljnih reformi. Sve to ukazuje na činjenicu da se nalazimo u pravom trenutku istorije. Evropska unija ponovo pokazuje jaku želju za proširenjem, a mi kao parlamentarci moramo biti spremni da kroz snažnu i reformsku zakonodavnu aktivnost svojim rezultatima pokažemo da zaslužujemo članstvo. Ovo je jedinstvena prilika za našu generaciju političara da konačno reintegrišemo naše zemlje u širu evropsku porodicu kojoj nesumnjivo pripadamo, vrijednosno, kulturološki i geografski. Samo na taj način možemo ostvariti viziju jake, stabilne i ujedinjene Evrope. Vjerujem da će današnji sastanak biti vrijedan forum za razmjenu stavova i iskustava o integracionom putu naših zemalja, te da će pružiti dodatni impuls procesu pristupanja Evropskoj uniji koja nas povezuje. Uz nadu da ćemo imati konstruktivnu diskusiju, zahvaljujem vam na pažnji, želim konstruktivnu razmjenu stavova i uspješan rad. Zahvaljujem. Zahvaljujem potpredsjedniku Pejoviću, a sada molim uvaženu ambasadorku Evropske unije u Crnoj Gori, gospođu Popa, da nam se obrati. Izvolite. Hvala vam. Good morning. Dobro jutro. Dear deputy uvaženi potpredsjedniče Pejoviću, uvažena ministarko Gorčević, uvaženi predsjedavajući Vukoviću, dragi gosti. Veliko mi je zadovoljstvo što imam priliku da otvorim ovu konferenciju danas koja je okupila parlamentarne odbore za evropske poslove. Želim da zahvalim Skupštini Crne Gore jer su domaćini ovog događaja. Proširenje je najjača geopolitička alatka Evropske unije, to je naše najbolje ulaganje u mir i napredak. Kako je rekla gospođa von der Leyen, zaokruživanje naše unije je istorijski poziv, to je prirodni horizont Evropske unije. Vaša želja da se pridružite uniji pokazuje vašu duboku posvećenost principima demokratije, ljudskih prava i vladavine prava, a to su sve osnove same unije. Zahvalni smo vama, našim partnerskim zemljama sa Zapadnog Balkana i iz istočnog partnerstva, jer smatrate članstvo Unije svojim glavnim strateškim ciljevima. Nacionalne parlamente kao i multilateralne forme saradnje su sve veći akteri u međunarodnoj saradnji. U ovom smislu KOSAK je također alatka koja se služi za sprovođenje reformi, jer ove reforme su neophodne kako bismo pojačali
ojačali poštovanje vladavine prava i učinkovito funkcionisanje institucija, uključujući zaštitu osnovnih ljudskih prava i sloboda. Dozvolite mi vrlo kratko da se sada osvrnem na proces pristupanja Crne Gore, s obzirom da je ona domaćin. Od sredine januara ove godine mnogo toga se desilo kada je u pitanju pristupanja Crne Gore. Ključni politički akteri koriste istorijsku priliku da napreduju kada je u pitanju proces integracija. U ovom smislu željela bih da pohvalim ulogu Skupštine Crne Gore. Također, naše zemlje članice snažno podržavaju perspektivu Crne Gore i to je potvrđeno na međunarodnoj konferenciji 29. januara u Briselu. Evropska unija trenutno priprema IBAR, kojim će se procijeniti da li je Crna Gora ispunila 83 privremena mjerila. Također, narednih dana Crna Gora će biti domaćin samita lidera, kada je u pitanju plan rasta, i Crna Gora je vrlo aktivna i na regionalnom nivou. Pa u narednih nekoliko nedjelja Skupština će također imati priliku da pokaže konkretne rezultate. Ovo uključuje izgradnju konsensusa, inkluzivnosti, podršku od strane opozicije. Hvala vam svima na pažnji i želim vam kvalitetnu raspravu. Mnogo vam hvala. Zahvaljujem uvaženoj ambasadorki Popa, a sada molim ministarku za evropske poslove u vladi Crne Gore, Majdu Gorčević, da nam se obrati. Izvolite, ministar. Poštovana ambasadorko Popa, poštovani potpredsjedniče Skupštine gospodine Pejoviću, poštovani predsjedniče Odbora za evropske integracije gospodine Vukoviću, poštovane poslanice i poslanici, dragi prijatelji. Veliko zadovoljstvo i čast mi predstavlja mogućnost da vam se u ime Ministarstva evropskih poslova ili u ime vlade Crne Gore obratim na otvaranju 19. KOSAP-a. U mjesecima kada vlada Crne Gore u partnerstvu sa Skupštinom pravi krupne korake na stazi naših evropskih integracija i ambicija, ovaj događaj cijenim značajnom prilikom da se još jednom podsjetimo na sve što smo učinili prethodnih pola godine, ali i da se osvrnemo na brojne izazove i zadatke koji su pred nama. Nakon formiranja 44. vlade pristupili smo sagledavanju objektivnog i realnog stanja na polju evropskih integracija, a kao jedan od najznačajnijih izvora smo koristili izvještaj Evropske komisije za 23. godinu. Lako smo spoznali da je stanje možda i alarmantnije nego što smo mislili i željni da to promijenimo, u rekordno kratkom roku ustanovili smo novu pregovaračku strukturu. Osim toga, započet je dijalog između parlamentarne većine i opozicije koji je rezultirao konačno sprovedenim popisom stanovništva, a uspjesi su se nizali i u ovom visokom domu kroz usvajanje ključnih zakona za izbjegavanje sive liste, manivala, a zatim i ključnih imenovanja u pravosuđu. Također pripremili smo interni dinamički plan za pregovaračka poglavlja 23 i 24 sa ciljem izvršavanja svih preostalih obaveza iz pomenutih poglavlja, u skladu sa operativnim zaključcima koji su dogovarani sa našim evropskim partnerima. I upravo to je jedan od naših ključnih izazova, ali ne i jedini. Dakle, pored tog toliko pomenutog IBAR-a kojem stremimo, naše ministarstvo je koordiniralo i procesom pripremi reformske agende. Zaključili smo i nove sporazume sa državama regiona sa ciljem pospješivanja još kvalitetnije prekogranične saradnje, a učinili smo i prvi korak ka pristupu jedinstvenom evropskom tržištu SEPA kroz dostavljanje predaplikacije nadležnim tijelima u Briselu. Sve ovo su samo početci, vjerujemo, ali tačnije i ubijeđeni smo. Zato naš cilj da budemo dio Evropske unije 2028. godine nije politički pamflet za dnevnu upotrebu, već jasno pripremljen cilj zasnovan na unutrašnjoj analizi stanja i razgovorima sa evropskim partnerima. Dakle, naša misija je članstvo Crne Gore u Evropskoj uniji. Znamo da ovaj proces nije započeo sa nama i zahvalni smo svima koji su davali doprinos ovom procesu, ali želimo da ga upravo mi završimo, da ga konačno privedemo uspješno kraju, i to nećemo moći sami. Potrebna nam je iskrena i jasna podrška Skupštine. Jedni bez drugih ne možemo, niti bi trebalo da možemo. Zato želim još jednom da zamolim sve predstavnike zakonodavne vlasti da razumiju značaj ovog trenutka i da zajedno prevaziđemo dnevno političke razlike i shvatimo da je izazov koji je pred nama nepremostiv ako nismo jedinstveni. Uostalom, i naši građani očekuju od nas da odgovorimo ovom zadatku, i vladi i Skupštini. Da vlada Crne Gore pripremi što bolje predloge zakona, da uvažimo sve preporuke Evropske komisije i ostalih relevantnih institucija, ali i Skupštine da bez odlaganja odlučuje o njima.
Neke od ovih aktivnosti zahtijevaju veći stepen senzibiliteta nego što su to pokazali prethodni sazivi i sastavi i Skupština i Vlada. Ali ako drugi nisu mogli, umjeli ili željeli, mi nemamo prava na neuspjeh. Ni zbog nas samih, ni zbog budućih generacija, ni zbog države koju svi zajedno predstavljamo. I zato još jednom zahvaljujem na pozivu i prilici da danas budemo svi zajedno na evropskom kursu i u to ime želim da vam čestitam i poželim uspješan nastavak rada. Zahvaljujem. Zahvaljujem uvaženoj ministarki Gorčević, a sada molim gospodina Kapetanovića da nam se obrati u ime regionalnog savjeta za saradnju uz još jednom zahvalnost na podršci za organizaciju današnjeg skupa. Izvolite. Uvaženi zamjeniče predsjednika Skupštine, ja moram početi ovo svoje obraćanje malom ispravkom krivog navoda. Dakle, ja nisam generalni sekretar Vijeća za regionalnu saradnju, ja sam politički direktor Vijeća za regionalnu saradnju. Jesam kandidat za generalnog sekretara, ali vi znate šta znači izbori, tako da to je vrlo neizvjesno. Ja se izvinjam što počinjem s ovim, ali... Ali možda, hvala vam što ste me promovirali svakog slučaja. So, I'll now continue in English because... Sada ću nastaviti na engleskom, jer engleski je zvanični jezik regionalnog savjeta. Uvaženi potpredsjedniče, uvaženi predsjedniče odbora, uvažena ambasadorko, gospođo Gorčević, dragi prijatelji, parlamentarci, zaista je zadovoljstvo za mene da vam se obratim danas u ime regionalnog savjeta za saradnju. Regionalni savjet za saradnju je organizacija koja podržava COSAC već mnogo godina i u tom smislu mogu reći u ime organizatora dobrodošli u ovaj prelijepi grad Podgoricu i dobrodošli u Crnu Goru. Imamo ovdje i neke goste koji su po prvi put tu, pa bih pozdravio delegacije iz Moldavije, Ukrajine, Gruzije. Ne znam koliko vi znate o Savjetu za regionalnu saradnju, ali evo samo jedna rečenica. Ovaj savjet je glavni vodeći okvir kada je u pitanju saradnja na Zapadnom Balkanu. Mi imamo oko 25 zemalja, uključujemo i Ujedinjene SAD, Švajcarsku i tako dalje. Imamo i 14 zemalja članica iz Evropske unije, zatim članice iz NATO-a i tako dalje, što znači da smo mi organizacija koja nekako upravlja naše napore u okviru berlinskog procesa, u okviru procesa proširenja. Teme današnjeg sastanka su veoma dvije vrlo važne teme po mom skromnom mišljenju. Ove godine obilježavamo 20. godišnjicu proširenja velikog praska, kada se 10 zemalja članica pridružila Evropskoj uniji, a drugi je 10. godišnjica berlinskog procesa, koja će biti proslavljena samitom u Berlinu ove godine. Tako da je nekako prirodno za nas da vidimo kakve ćemo ovdje zaključke izvući, da li smo i naučili neke lekcije u prethodnoj deceniji našeg zajedničkog angažmana i rada. Iako je proces spor i pun prepreka, mislim da ovo može biti i dobra poruka za naše kolege iz Moldavije, Gruzije i Ukrajine da vide koliko smo mi zajedničkih napora uložili kako bismo napredovali. Iako je proces takav kakav jeste, ipak je donio važne promjene u naš region. Prije 10 godina teško da je bilo ko mogao da zamisli da će regionalne ekonomije moći da dođu do toga da potpisujemo ugovore. A pored toga imamo i ugovore koji se odnose na mobilnost i koji su u pripremi, a koji će omogućiti ljudima da se kreću slobodno po regionu samo uz lične karte, ko bi pomislio, kao što je to dobro rekao potpredsjednik Skupštine, da će sve ekonomije Zapadnog Balkana napraviti ključne iskorake prema na putu pristupanja ka Evropskoj uniji i naravno neću pretjerati ako kažem da iako nije bilo mnogo šansi, naravno i dalje postoji mnogo prepreka, ipak je naš region
region preobražen iz regiona gdje su bili sukobi prije 30-40 godina u region gdje se sarađuje. Međutim, ovo je nešto što ne treba da uzmemo zdravo za gotovo, ali moramo da nastavimo da se borimo, da budemo čvršći kada su u pitanju novi izazovi, jer vidimo da imamo jedan veoma napet geopolitički kontekst. Evo samo da pomenem agresivni rat protiv Ukrajine, zatim sukob na Bliskom istoku. Zapadni Balkan i dalje se trudi da se održi u ovakvom okruženju, da se bori protiv kibernetičkih napada, jer znate da su i Albanija i drugi u regionu bili pod ovakvim napadima. Zatim se borimo sa lažnim narativima, etničkim i graničnim tenzijama i tako dalje. Što se tiče ekonomije, ekonomski rast u 2023. godini na Zapadnom Balkanu uopšteno je bio skroman, 2,6%, što je ispod nivoa prije pandemijske krize. Zašto ovo pominjem? Ovo pokazuje, a sada govorim o lekciji koju smo, da kažem, učili tokom prethodnih 10 godina. Mi nismo zatvorili taj jaz socijalno-ekonomskog približavanja između Zapadnog Balkana i Evropske unije. I ovo je jedan od najvećih izazova kada je u pitanju regionalna saradnja i približavanje Evropskoj uniji. Evo jedan mali primjer. Ovo nije moja teza, ovo je teza ozbiljnih ekonomista iz različitih organizacija koji uvijek ovo ponavljaju. Ako Zapadni Balkan kao region raste za 5,2% godišnje, a u isto vrijeme Evropska unija raste za 2,2% godišnje, treba će nam 40 godina da zatvorimo ovaj jaz. Pomenuo sam da je prethodne godine rast bio 2,6%, pa tako da možete da imate ideju o čemu ovdje govorim. Sada smo na 30% kada je u pitanju životni standard u poređenju sa najrazvijenijim zemljama Evropske unije. Jedan od najvažnijih zadataka za nas, za moju organizaciju, ali također ću se usuditi da kažem i za naše vlade i za naš sveukupni okvir, je da damo sve od sebe kako bismo zatvorili ovaj socioekonomski jaz koliko god je to moguće, što je prije moguće, kako bismo spriječili naše ljude da odlaze i kako bismo na taj način spriječili gubitak ljudskog kapitala koji je glavni za bilo kakav razvoj. Šta mi možemo u savjetu našemu raditi? Prije svega treba da iskoristimo priliku, kao što je rekla gospođa ambasadorka, koju nam pruža Evropska unija kroz svoj novi plan rada, gdje imamo preko 2 milijarde eura. Jer, znate, ne radi se ovdje samo o novcu, iako je novac važan, već se ovdje radi o istorijskoj prilici za region da se uključi na jedinstveno tržište Evropske unije. I ovo je nešto gdje, na čemu radi moja organizacija zajedno sa CEFTA-om i drugim regionalnim organizacijama. Naravno, gospođa Gorčević to vrlo dobro zna. Mi radimo i sa vladama gdje pokušavamo da stvorimo jedan akcioni plan za zajedničko regionalno tržište koji će nam omogućiti konkretne aktivnosti kako bi samim tim region mogao da se na neki način integriše u Evropsku uniju prije nego postanemo članica Unije. Pomenuo sam SEPA, to je alatka za plaćanje, za instant plaćanje u Evropskoj uniji. Imamo 36 zemalja koje su članice SEPA i imamo 43 milijarde transakcija na ovaj način godišnje. I ako imate posao na Zapadnom Balkanu i ako želite da šaljete novac u Evropsku uniju i nazad, vi plaćate 6 puta veće takse nego oni subjekti koji posluju u okviru Evropske unije. Pokušavamo to da poništimo, da omogućimo Zapadnom Balkanu da sačuva 500 miliona eura godišnje i to je jedna od aktivnosti koju smo planirali kada je u pitanju naše zajedničko jedinstveno tržište. Da skratim cijelu priču,
Vučiću smatram da je uloga parlamenta vrlo važna u ovome. Samim tim, naš savjet stoji vama na raspolaganju, stoji na raspolaganju vladama kako biste mogli da budete informisani kad god je to neophodno. Dozvolite mi da vas informišem da ćemo zajedno sa našim partnerima raditi na unapređenju kapaciteta vašeg sekretarijata kako bi oni bili stalno informisani o regionalnim procesima, o izazovima, o trudu, radu, kako bi oni bili u stanju da dalje vas informišu. Nakon što sam ovo istakao, želim da vam se zahvalim još jedno na ovoj odličnoj prilici i molim vas, budite uvjereni da će Regionalni savjet za saradnju nastaviti da bude sa vama i da podržava KOSAP kao jednu vrlo važnu parlamentarnu platformu u našem regionu. Hvala vam mnogo. Zahvaljujem gospodinu